Ulazi pik Medonja Ivan Mitra, pa iza njega je Andrijeta. Peta bomba, Medonja Maca. Ajmo medalje! Evo ako šta je između Medonje I Macana. Dobra borba između Medonje I Macana. Malo jarane. Čučni malo jarane u kadru si. Hajde, dole. Hajde, Matku. Hajde, dole. Hajde, Matku. Hajde, dole. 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 Hajde, dole.
da stanovi malo.